Dobroveče, pratite dnevnik televizije Info Kodal. Vojnim počastima u Sofiji dočekana je predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, koja boravi u zvaničnoj poseti Bugarskoj na poziv svog kolege Rumena Radeva. Program posete predviđa sastanke sa premijerom Bojkom Borisovim i predsjednicom parlamenta Cvetom Karjančevom. Na razgovorima u Sofiji će biti razmotrene sljedeće bilateralne teme: povećanje dvostrane trgovinske razmene, proširenje ekonomskih veza, razmena iskustva u sferi obrazovanja, nauke, tehnologije, kulture. Biće razmotrena i međunarodna pitanja za regionalnu saradnju u jugoistočnoj Evropi, evropske i evroatlantske perspektive Zapadnog Balkana i predstojeća 2020. godine hrvatsko predsjedavanje Svjetskom evropskom unijom. Udruženje zanatlija iz Niša predstavilo je projekat Ulica starih zanata u Niškoj tvrđavi. Prezentacija ovog projekta održana je 3. aprila u gradskoj kući u kabinetu gradonačelnika Niša. Ovom događaju, osim gradskih čelnika, prisustvovali su i diplomatski predstavnici Bugarske, Turske i Slovačke. Stručnjaci javnog preduzeća Skilište Srbije borave na Besnoj Kobili kako bi se detaljnije upoznali sa konfiguracijom terena i mogućnostima koje ova planina pruža za razvoj zimskog turizma. Zajedno sa gradonačelnikom Vranja, doktorom Slobodanom Milenkovićem, i direktorom javnog preduzeća Skilište Srbije, Dejanom Čikom, dogovorili smo stručnjaci da dođu, obiđu teren i urade elaborat. Namera je da poboljšamo postojeće ski staze i osposobimo nove, u čemu ćemo imati podršku menadžmenta ovog preduzeća, izjavio je gradski većnik Mića Mladenović. Prema njegovim rečima, nakon izrade elaborata, biće održan zajednički sastanak na kome će biti dogovoreni dalji koraci. Fleksibilno radno vreme za zaposlene roditelje još nije popularno kod većine poslodavaca u Srbiji, niti su skloni finansijskoj pomoći, pokazuje istraživanje o usklađivanju rada i roditeljstva koje je predstavljeno u Privrednoj komori Srbije zajedno sa novom strategijom za podsticanje rađanja. Ministarka za populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović ukazala da je veoma važno da se i kompanije uključuju aktivnosti za dostizanje većeg nataliteta u Srbiji. Elektronski recepti zamenit će papirni do 30. juna u celoj Srbiji, saznaju novosti u Ministarstvu zdravlja, a do kraja godine iz opticaja će potpuno biti izbačeni štampani obrasci za terapije. Elektronski recept ima isti rok važenja kao i papirni, 7 dana. Izuzetak su jedino antibiotici za koje recept važi 3 dana i lekovi sa D liste koje pacijent može da podigne u roku od 30 dana. Terapija za hronične bolesti propisuje se za 6 meseci, što je jedna od velikih prednosti novog načina propisivanja i izdavanja lekova, jer hronično boleli više ne moraju svakog meseca kod izabranog lekara po recepte. Recepti se automatski izdaju za 6 meseci, a na realizaciju pristižu sukcesivno na 30 dana. Elektronski recept u apoteci može da se realizuje 7 dana pre i 7 dana nakon tog roka. Roditelji dece rođene od 1. marta 2011. do 28. februara 2012. godine u obavezi su da upišu svoju decu u prvi razred. Upis đaka prvaka u školsku 2018-2019. počeo u ponedeljak 2. aprila i trajaće do 31. maja. U ovu obaveznu dokumentaciju za upis biće uvršćena i potvrda o vakcinaciji deteta, a od ostalih dokumenata za upis potreban je izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o prebivalištu deteta, potvrda o pohađanju pripremnog predškolskog programa i dokaz o obavljenom lekarskom pregledu. Po zakonu o osnovama sistema obrazovanja predviđena kazna od 5.000 pa do 100.000 dinara za roditelje koji osim od opravdanog razloga ne upišu dete u prvi razred osnovne škole. U narednoj školskoj godini u prvi razred biće upisano 2.800 manje prvaka nego prethodne godine, izjavio ministar prosvete Mladen Šarčević. On je naglasio da će to biti prva generacija učenika koja će raditi po novom nastavnom planu i programa kojima su fokus u ishodi pripreme stečenih znanja i primene. Prvaci imaju dobre nastavne planove i programe, imaće i bolju opremu u školama. Od drugog polugodišta, od oktobra, novembra, počinje realizacija kredita za digitalizaciju, rekao je ministar. Sa početkom u 19 časova u Velikoj sali Centra za kulturu u Bosilegradu povodom jubilarnog 25. uskršnjeg festivala biće prikazan koncert teatra iz Budimpešte. Sledi prilog na Bugarskom.
во организација на 25. јубилеен детски великденски фестивал на 5. април од 19 часа во големата зала на културниот дом во Босилеград ќе се состои концерт спектакл Срцето на дињата на Малко театро од Будапешта. Срцето на дињата е музикален проект создаден по текстовете на големиот български драматург Станислав Стратиев. Традиционни песни, поговорки и пословици, неофолклорни теми, многобројно цветени с джаз, електронни звуци и етнически влијани од други култури. Това е нестандарден концерт перформанс подкаса на Стартиев «Срцето на дињата», говори за мъката на съвременната българска вълна емигранти. Епископ Франски Пахомие служи у неделю 1. Април на празник Цвети, Свету литургију, у Цркви Пресвете Богородице у Босилеграду. Као што пише на сајту Црквене општине Босилеград, у литургији пево хор Херувими из Босилеграда, состављен од ученика Веске наставе гимназије у Босилеграду, предвођен попадијом Љубицом Стојановом. Током литургије, којом је присуствовао велики број верника и деце, владика Пахомије говорио о празнику Цвети, на који се верници неделју дана пре прославе Воскресења Христовог окупљају како би pozdravili skori dolazak Vaskrsnog gospoda. U večernjim satima vladika Pahomije uz pratnju oca Nikole, starešine sabornog hrama u Bosilegradu Zorana Stojanova i đakona Aleksandra Stamenkovića prisustvuje otvaranju likovne izložbe radove učenika osnovne škole Georgi Dimitrov na temu Stradalne sedmice. Carinici su u saradnji sa policijom 30. marta 2018. godine na graničnom prelazu Preševo zaplenili 13 kg rezanog duvana koji je bio sakriven u koferu. Prekršaj je otkriven u automobilu zaječarskih registarskih oznaka koji je od Makedonije ka Srbiji vozio 54-godišnji srpski državljanin. Na pitanje carinskih službenika da li ima nešto da prijavi, vozač je odgovorio odlično. Međutim, prilikom pregleda automobila carinici su otkrili da u gepeku nalazi kofer pun kutija u kojima se nalazilo 13 kg rezanog duvana. Vozač je naveo da je duvan kupio za lične potrebe u Makedoniji. Podsećamo da je dozvoljena količina duvana koja se može uneti u zemlju uz obaveznu prijavu carinicima na graničnom prelazu 250 grama. Ministarstvo odbrane objavilo je saopštenje u kome kaže da će u okviru redovne letačke obuke vazduhoplove vojske Srbije od 3. do 5. aprila u popodnevnim i večernjim satima nadletati područje juga Srbije. Danas igraju odložene utakmice drugog kola kup takmičenja Fudbalskog saveza Pčinjskog okruga. Bosilegradska mladost na stadionu Peskara dočekuje ekipu Alakince. U Vladičinom Hanu igraju Južna pruga i Lugina, u Bujanovcu se sastaju FK Rota i Vihor. Zbog predstojećeg državnog praznika Vaskrsa sve utakmice 16. kola Pčinjske okružne lige odigraće se u subotu 7. aprila u predviđenim terminima. Što se tiče vremena, sutrano oblačenje prvo na severu sa kišom, na jugu tek u večernjim satima, maksimalna temperatura 18 stepeni. Pratili ste i dnevnik televizije Infokodal. Prijetno večer.